U organizaciji poljoprivrednog preduzeća Jelena proteklog utorka 40 dubičkih poljoprivrednika kooperanata ovog preduzeća uputilo se u Novi Sad na 83. Međunarodni poljoprivredni sajam, koji se na Novosadskom sajmu održava od 14. do 20. maja. Cilj organizovanja ovog putovanja je unapređenje saradnje između preduzeća Jelena i njenih kooperanata, kao i upoznavanje poljoprivrednika sa najnovijim svjetskim dostignućima, kada je riječ o poljoprivrednoj proizvodnji, mehanizaciji, đubrivu, sadnom materijalu i drugom. Dubički poljoprivrednici su u dvodnevnoj posjeti imali priliku da, pored sajma, posjete i dvije fabrike. Fabriku mineralnih đubriva Eliksir Zorka u Šapcu, te fabriku stočne hrane Patent Co kod Subotice. Putovanje je teklo bez ikakvih problema, pa je dubička ekspedicija nakon 5 časova vožnje stigla na prvo odredište, fabriku Eliksir Zorka. Prije same posjete fabričkim postrojenjima, predstavnici ovog poljoprivrednog giganta domaćinski su dočekali goste iz Republike Srpske ručkom u restoranu motela Stari Most, a na poklon su dobili i ulaznice za Novosadski sajam. Zatim je u prostorijama fabrike Zorka Eliksir organizovanje prezentacija i predavanje za poljoprivrednike. Dubičanima je predstavljen promotivni video koji govori o istorijatu fabrike u Šapcu, kao i o sadašnjosti i budućim planovima za razvoj. Predstavljeni su razni asortimani mineralnih đubriva, a najvažniji segment predavanja bile su preporuke za odabir vrsta đubriva u skladu sa kulturama koje poljoprivrednici gaje, ali i kvalitetom zemljišta, pošto je poznato da veći dio dubičkih oranica karakteriše povećana kiselost zemljišta. Nakon predavanja gosti su imali priliku da obiđu fabrička postrojenja, uvjere se u kvalitet i upoznaju sa procesom proizvodnje vještačkih mineralnih đubriva. Hemijska industrija Zorka Šabac osnovana je davne 1938. godine i bila je jedan od najrespektabilnijih proizvođača mineralnih đubriva sa fosfornom komponentom na teritoriji SFRJ. Pogubno dejstvo ekonomskih sankcija 90. godina prošlog vijeka dovelo je do prekida proizvodnje, devastacije postojećih proizvodnih objekata i propadanja nekadašnjeg giganta hemijske industrije. U cilju ostvarivanja proizvodnje kompleksnih mineralnih đubriva, Eliksir Group 2011. godine privatizuje firmu Zorka mineralna đubriva i uz investiciju od 38 miliona evra na lokaciji postojećih devastiranih objekata izgrađuje potpuno novu fabriku pod nazivom Eliksir Zorka. Godišnje proizvodi 300.000 tona kompleksnog mineralnog đubriva. Fabrika je novoizgrađena, posjeduje najmoderniju procesnu opremu i u mogućnosti je da proizvodi širok spektar formulacija za sve tipove poljoprivredne proizvodnje i zemljišta. Strateški plan Eliksir Zorke predviđa da polovinu svoje ukupne proizvodnje plasira na domaće tržište, čime bi ostvarila tržišno učešće od čak 35%. Druga polovina proizvoda plasirala bi se na tržište regiona, što bi u spoljnotrgovinskom poslovanju omogućilo deviznu samostalnost kompanije. Već u prvoj godini poslovanja ostvaren je planirani izvoz u 10 okolnih zemalja. Sve to potvrdio nam je i Miroslav Vlaović, produkt menadžer Eliksir Agrara. Danas smo imali čast da u okviru poslovnog sistema Eliksir Zorka ugostimo ljude iz Kozarske Dubice i okoline, čiji smo mi već nekoliko puta bili gosti u okviru firme Mlina Jelena. Tamo smo održali mnoštvo predavanja, upoznali se našim proizvodnim programom i ispričali kako to izgleda potpuno nova fabrika u okviru Eliksir Zorke u Šapcu. Danas su imali čast da se uvere u to što smo im pričali i da stojimo iza toga, su se uvideli da je današnja proizvodnja oko 1000 tona dnevno, odnosno 300.000 tona godišnje MPK mineralnih đubriva, visoko kvalitetnih, kao što smo im obećali. Ovo ja se mislim već druga godina da oni naša đubriva koriste. Posle druge godine ono što smo dobili od njih jeste da su zadovoljni i da su izrazili želju da dođu da posete naš poslovni sistem. Biće i narednih dana naši dragi gosti, otićemo s njima zajedno i na sajam u Novom Sadu, a kroz razne oglede i kroz razne inovacije koje Eliksir Zorka svake godine uvede
i dalje ćemo nastaviti saradnju i nadam se veoma uspešno. Danas smo čuli problematiku sa kojom se proizvođači u okolini Kozarske Dubice suočavaju, a to je da pojedini regioni imaju siromašna zemljišta, kako bi oni rekli posna zemljišta, gde moraju ići sa mineralnim đubrivima visoke koncentracije. Ono što smo i mi preporučili jesu pre svega dve formulacije za kukuruz, a to je 7.21.21, kao i 6.24.12. Što se tiče pšenice, imamo takođe dobre formulacije, a to su NP 16.20 i Nutri MAP. Sem proizvođača pšenice i kukuruza, danas smo bili tu i proizvođači voća. Za njih smo izdvojili druge neke formulacije, kao što je, na primjer, 6.12.24. Odnosno, ono što želim da kažem, da Eliksir Zorka kao fabrika mineralnih đubriva ima odgovor na svaki tip zemljišta i ima odgovor za svakog proizvođača za njegove potrebe. Nakon Šapca, sljedeća destinacija bila je Subotica. Na proputovanju kroz vojvođanske ravnice putnici su posebno komentarisali i uživali u pogledu na stotine hiljada hektara zasijanih površina raznim poljoprivrednim kulturama, zbog kog Vojvodina godinama nosi epitet balkanske žitnice. Po dolasku u Suboticu dubički poljoprivrednici su smješteni u hotel simpatičnog naziva Mali hotel, gdje su se odmorili i pripremili za naredni dan. Sutradan su posjetili fabriku stočne hrane Patent Co. Kompanija Patent Co je osnovana 1991. godine, a bavi se proizvodnjom specifičnih dodataka za ishranu životinja, kao i proizvodnjom mineralno-vitaminskih predsmiješa. Danas se mogu pohvaliti širokom paletom proizvoda za ishranu životinja, za sve faze uzgoja u svinjarstvu, govedarstvu i živinarstvu. Patent Co svoje proizvode plasira na inostrana tržišta u preko 20 zemalja. Plasiranjem proizvoda na tržište Perua i Tajlanda 2011. godine preduzeće dobija nagradu za izvoznika godine od strane Agencije za strana ulaganja i promociju izvoza Republike Srbije. Dubičani su obišli pogone, upoznali se sa procesom proizvodnje od sirovine do gotovog proizvoda, pa sve do načina pakovanja i pripreme za distribuciju. Vodič im je bio Aleksandar Siđi, formulator u fabrici Patent Co. Patent Co je firma koja postoji već više od 20 godina, osnovana 1991. godine. Bavi se proizvodnjom stočne hrane, premiksa i dodataka za stočnu hranu. Generalno imamo širok dijapazon naših proizvoda, koristimo sve proizvode koji se mogu koristiti, znači za sve ishrane kategorije i vrste životinja, od prasadi, teladi, pilića pa do visokomlečnih krava. Imamo premikse i dodatke koji mogu da se koriste u proizvodnji stočne hrane, kao i samu gotovu stočnu hranu. Danas smo im predstavili čitav naš kompleks, znači od naših silosnih kapaciteta do naše nove fabrike koje se gradi, možete vidjeti ovdje iza mene. Znači to će biti najnaprednija fabrika u regionu i među najnaprednijim fabrikama u Evropi. Predstavili smo generalno čitavu proizvodnju koja se ovdje vrši, od premiksane preko potpunih smeša pa do novograđenih objekata. Također smo predstavili naše silosne kapacitete i našu sušaru koju koristimo za proizvodnju, to je preradu žitarica, da ih imamo za korišćenje. Slobodan Simonović je regionalni direktor prodaje u firmi Patent Co. Patent Co je firma koja posluje na tržištu regiona još od davne 1991. godine i počeli smo kao firma koja se pre svega bavila razvojem specifičnih proizvoda adsorbenasa mikotoksina, proizvodom Minazal koji je popularan, sad već možemo slobodno reći i svetski zastupljen proizvod. I kako smo se razvijali i širili svoj asortiman proizvoda vremenom, osim adsorbenasa mikotoksina, razvijali smo i aditive, specifične dodatke, premikse, superkoncentrate i koncentrate i danas možemo slobodno reći da poslujemo kao jedan od regionalnih lidera u proizvodnji stočne hrane, odnosno hrane za životinje. Ove godine, kao i unazad odnosno kao i 10 godina unazad i čak i duže, predstavljamo se na Novosadskom sajmu sa asortimanom proizvoda koji izlazi iz naše fabrike u Mišićevu i što se noviteta tiče, pre svega predstavljamo asortiman proizvoda za živinarstvo i asortiman proizvoda za prasad. Konkretno se radi o proizvodima
čije su ambalaže, koji su dobili svoje posebne ambalaže, samim tim postaju brand proizvodi. Nismo ih mi pravili takvim brand proizvodima, već jednostavno su se izdvojili u našoj paleti i kvalitetom i prihvatljivošću kod kupaca, normalno rezultatima u proizvodnji i proizvodi kao što je Panko Prestarte za prasad pred zalučenjem, Profi Start i Profi Grover, proizvodi koji se koriste u kasnijim fazama odgoja prasadi i pred tovu, su dobili svoje ambalaže, isto tako proizvodi za tov pilića, pile 1 i pile 2 i to je ono što ove godine pre svega promovišemo na Novosadskom sajmu. Na našu veliku sreću i zadovoljstvo imamo jako dobru saradnju sa saradnicima iz Republike Srpske i iz Federacije BiH. Pre svega okolina Mosta, okolina Dubice, saradnici sa kojima već duže vremena, odnosno firma sa kojom dugo vremena već sarađujemo, Kompastor, nam je danas upriličila zadovoljstvo i u fabriku i organizovala dolazak u fabriku u Mišićevo jednog većeg broja proizvođača. Šta da kažemo, s jedne strane hvala na poseti, s druge strane i na dosadašnjoj saradnji, a ono što je nama najvažnije je da krajnji proizvođač bude zadovoljan proizvodom koji plasiramo. U saradnji sa firmom Kompastor mislim da proizvođači znaju dobro kakvu uslugu mogu da dobiju, kao i kvalitet proizvoda koji koriste. Nakon Subotice usledila je krajnja destinacija, 83. Novosadski sajam poljoprivrede. Proizvode i usluge na najvećoj i najznačajnijoj smotri agrara u ovom dijelu Evrope predstavilo je 1500 izlagača iz 60 zemalja. Ove godine zemlja partner je Italija. Novosadski sajam poljoprivrede jedan je od 10 najznačajnijih sajmova poljoprivrede u Evropi zbog broja izlagača, a po svom obimu ovogodišnji sajam je veći za 10% u odnosu na prošlogodišnji. Stotine hiljada ljudi imaju priliku da pogledaju sve što ih interesuje, a vezano je za poljoprivredu. Posebno mjesto zauzima izložba mehanizacije na otvorenom, od traktora, kombajna, priključaka i ostale mehanizacije svih mogućih veličina, a kao i svake godine, izlagači nude i sajamski popust. Organizovane su izložbe životinja, porodični dan, seminari i biznis sastanci, a banke i osiguravajuće kompanije ponudile su povoljne bankarske i osiguravajuće usluge za poljoprivrednike. Tu je i bogata ponuda hrane, pića, voćnih proizvoda i prerađevina. Posjetioci iz Kozarske Dubice su posjetili preduzeće Majevica iz Bačke Palanke, poznatog proizvođača alatnih mašina, jednu od najpoznatijih i najvećih domaćih proizvođača savremenih pneumatskih sijačica, prikolica, berača, traktorskih cisterni i renomirani proizvođač rezervoara za tečna goriva. Njihovi proizvodi su dostupni svim zainteresovanim kupcima u Republici Srpskoj, zahvaljujući saradnji sa firmom Jelena d.o.o. A ovim povodom Miloš Mladežić je Dubičanima prezentovao novitete i ovogodišnju ponudu firme iz Bačke Palanke. Majevica se bavi programom proizvodnjom poljoprivrednih priključnih mašina. Kao i svake godine Majevica na sajam Novosadski izađe sa svojim novitetima. U pitanju su teške tanjirače od 40 diskova. Imamo nov proizvod mulčer za sitnjenje granja radnog zahvata 2,2 metra, kao i kotlovi na čvrsto gorivo od 32 kW. Kotao na čvrsto gorivo može da se koristi i za pelet. Nov proizvod ovde na sajmu nam je i drobilica drveta. Njena odlika je ta što ima hidromotore i preko hidromotora određujemo uvlakačke valjke, znači brzinu uvlačenja drveta, pravi se čips od 2 do 5 cm. Drobilica drveta je ove godine dobila zlatnu medalju, kao i svi proizvodi koji su prijavljeni. Majevica u svom programu i u novitetima je sejalica sa plastičnim setvenim aparatom četvoreda, kao i sejalice koje su ovde izložene, to je diskosna sejalica, maja i raona sejalica. Sejalice radimo mogu da budu na fiksnim gredama, kao i na sklopivoj rami od 12 redi, i jedna od noviteta je i sejalica sa depozitorima za mineralno đubrivo. Na sve naše sejalice mogu da se ugrade i kontrole setve, znači za bezbednu setvu.
Želeo bih da napomenem ovom prilikom da Majevica u svom programu ima i selicu za uskorede kulture, pored žita uspešno seje se i uljana repica. Selica ima odliku bradavičastog setvenog aparata gde i sejeva krupno i sitno zrno. Jedan disk je u pitanju tako da i u lošijim uslovima ostvarujemo dobru setvu i naravno sa grabljama koje kompletno pritisnu zrno urade dobar pritisak i dobro nicanje imamo. Proizvod koji je dosta atraktivan kod eko proizvodnje, to je eko drljača. Ona služi za uništavanje sitnog korova, kako sitnog korova, tako i uništavamo i pokoricu, oslobađamo biljku i pomažemo biljci sam rast, ojačavanje stabljike i kasnije ostvarujemo i bolji prinos na parcelama gde je radila eko drljača. A meni je drago da iz Republike Srpske, odnosno Republike Bosne i Hercegovine dolaze na Novosadski sajam, odnosno na Majevički štand. Drago mi je da u grupi je bilo i naših korisnika i naravno da naši korisnici najbolje prodaju naš proizvod zajedno u saradnji sa nama. Ima zainteresovani za sejalicu, zainteresovani su i za tanjiraču. Kompletan program su mogli da pogledaju pored prikolica, berača i samih cisterni. Imamo tu i pumpe za navodnjavanje koje su dosta pogodne za manje traktore i za zalivanje sistema. Preko preduzeća Jelena DOO oni mogu da kupe vaše proizvode? Naravno, preko naših zastupnika, najlakše je preko zastupnika, jer zastupnik na svom placu ima i naš proizvod, tako da mogu da ga pogledaju i kod distributera. Među brojnim izlagačima prvog vikenda sajma bio je proizvođač rakije Miro Krnjajić, čija se Dunjevača već okitila zlatnom medaljom sajma u konkurenciji 175 uzoraka i 95 proizvođača iz regiona. Na sajmu je svoje proizvode predstavila i dubička firma Nova Mehanika. Fabrika poljoprivrednih mašina Nova Mehanika po 4. put učestvuje na Novosadskom sajmu, a kao i prethodnih godina zadovoljni su posjetom i kontaktima koje ostvare na sajmu. Osnovni proizvodni program fabrike je proizvodnja poljoprivrednih priključnih mašina i to za obradu zemljišta u ratarskoj i povrtlarskoj proizvodnji, za uređenje zemljišta, odnosno osvajanje novih poljoprivrednih površina, uređenje površina za dugogodišnje voćne zasade, za dopunsku obradu i predsjetvenu pripremu zemljišta, za međurednu obradu ratarskih kultura, prskalice za voćarstvo i ratarstvo, a posebno ističu sisteme i pumpe za navodnjavanje, rekao nam je Momčilo Burazor, komercijalista u Novoj Mehanici. Pa kao i svih dosadašnjih godina, otkad postoji Nova Mehanika, prisutni smo i ove godine na Novosadskom sajmu sa paletom naših proizvoda, znači standardnom paletom naših proizvoda, mašinama za obradu zemlje i sistema za navodnjavanje, što je, da kažem, na neki način poenta i našeg prisustva na Novosadskom sajmu, jer očekujemo značajniji plasman sistema za navodnjavanje. Kao i do sada, svake godine smo mi nešto novo donijeli na Novosadski sajam. Evo, ove godine smo donijeli polagač crijeva za navodnjavanje sistemom kap po kap. To je novi proizvod koji na ovim terenima nije još nešto naročito popularizovan. Uglavnom se, odnosno ne uglavnom, već se samo isključivo uvozi. A evo, ove godine smo mi prisutni sa tim novim proizvodom između ostalih proizvoda. Zamjenik direktora firme Jelena DOO Ranko Ćuvrk ističe da sarađuju sa preko 300 kooperanata, a organizovanje odlaska na sajam je samo jedan od načina da im pokažu zahvalnost na povjerenju, te je istakao da se nada da će ovo prerasti u tradiciju. Nama je cilj već duže vrijeme da naše kooperante, naše poljoprivrednike upoznamo i odvedemo na sajam poljoprivredne mehanizacije, poljoprivrede u Novi Sad. Evo, ovdje se trenutno nalazimo na štandu Majevice s kojom firma Jelena ima već drugu godinu saradnju. Znači, naši kooperanti koji imaju ugovor sa firmom Jelena o ratarskoj proizvodnji, odnosno proizvodnji kukuruza i pšenice, kako koriste repromaterijal, tako isto mogu da dobiju sve priključke koje firma Majevica proizvodi. Juče smo završili posjetu u fabrici vještačkog đubriva Zorka Šabac. Naši poljoprivrednici iz Dubice i naši kooperanti mogu da koriste
kompletnu paletu mineralnog đubriva proizvodnje Zorka Eliksir iz Šapca. Juče se upoznali direkt, znači vidjeli su svojim očima u fabrici kako se proizvodi to gnojivo. Samim tim su se i uvjerili u kvalitet toga gnojiva. Dobili su i preporuke kakvo gnojivo da koriste za svoju zemlju. Tačno, dobili su preporuke kako gnojivo koristiti za proizvodnju posebno ratarskih kultura kukuruza, posebno pšenice i soje. Danas ste posjetili i patent Ko. Da, jutro smo bili u posjeti tvornici stočne hrane Patent u Subotici. Tu se također naši poljoprivrednici uvjerili u kvalitet, u proizvodnju, u nadzor proizvodnje stočne hrane u toj fabrici. Hoće li se nastaviti u buduće sa ovakvim posjetama i unapređenjem saradnje sa dubičkim poljoprivrednicima? Pa ja mislim da su poljoprivrednici zainteresovani, da su oduševljeni, ali najbolje bi bilo da oni nešto kažu o tome. A da su zadovoljni ovim dvodnevnim putovanjem ističu i poljoprivrednici. Ovo je nešto fenomenalno, što ja znam, što čovjek stvarno treba da doživi. Ovo je baš, čovjek uvijek ima posla kod kuće, ali treba odvojiti vrijeme za ovo da dođe i da pogleda ovo. Bili smo u posjeti u Azotori u Šapcu. Vidjeli smo kako teče proces mineralnih đubriva. Dobili smo uputstva koje treba da koristimo mi za naše zemljište i tako to je to što se tiče Šapca. Onda bili smo gore u Subotici u ovoj firmi koncentrata, kako se zove, Patent. Tu smo isto vidjeli proces proizvodnje, kako teče. Sad smo momentalno tu u Novom Sadu na sajmu. Lijepo je, jako smo oduševljeni. Sviđa mi se idealno, prvi put sam na ovome sajmu. Priželjkujem već 7-8 godina da dođem i želja mi se ostvarila da dođem. Šta je to što je vama bilo zanimljivo? Zanimljive su mi sve mašine, a posebno traktori. Da li ste vidjeli nešto što vam se posebno sviđa? Sviđa mi se posebno ovaj traktor što stoji iza mene. O kom traktoru je riječ? Zetor Kristal. U ova 2 dana imali ste priliku da obiđete 2 firme čije proizvod inače koristite. Prva od njih je Zorka Eliksir iz Šapca. Kako vam se svidio obilazak? Obilazak mi se svidio fino, lijepo su nas ugostili. Znači, drago mi je što sam obišao firmu koje gnojivo čije koristim. Koristim njihovu ureju i 82424 gnojivo. Pored toga obišli ste i firmu Patent Ko, vidjeli ste proces proizvodnje hrane za domaće životinje. Sa tom hranom ranim svoje svinje i dobro mi se pokazala. Zadovoljan sam sa tom hranom i drago mi je što sam obišao i tu firmu. Zadovoljan sam sa putovanjem, ostavit će jako lijepe utiske na mene i volio bih da dođem i sljedeće godine. Putovanje je organizovalo preduzeće Jelena D.O. Da li sarađujete sa njima? Sarađujem sa njima već 3 godine, njihov sam kooperant već 3 godine i zadovoljan sam sa njima i nastavit ću ako Bog da budem i dalje njihov kooperant. Pa ja bih kao prvo zahvalio se firmi Jelena iz Kozarske Dubice koja nam je omogućila i da mi dođemo sa Zorkom Šabac, da je obiđemo, da vidimo odakle mi uzmamo te proizvode i kakvi su i baš smo se uvjerili ti proizvodi da su zbilja rade onako kako trebaju i to nam je baš drago. Da smo vidjeli, tako su nas fino ugostili, da smo bili, ne znam šta bi rekao, pravo izvrsno dobro su za nas bili. I zahvaljujem se našoj firmi posebno koja nam je to omogućila i prevoz i da posjetimo sajam i da posjetimo drugu firmu koncentrata i njima se zahvaljujemo i tako, to bilo, za sada je najbolje bilo što je moglo biti, svi su nas fino prihvatili i zbilja te proizvode, posebno iz Zorke Šabac, to nas je pravo, kad pogledamo, pravi đubar i pravo vrijeme. Što se tiče sajma, da li ste zadovoljni viđenim na sajmu? Pa, sajam ko sajam, fino je vid sve, baš sam gledao iz naše dubičke mehanike, to mi je najdraže što i njenih proizvoda ima ovdje i koje su zbilja kvalitetne i dobro, pa naravno da su na tome mjestu, to mi je praš drago što ima naša firma tu i super je, imamo tu, ne moramo mnogo ići tražiti na drugu stranu, znači možemo uzeti tu u našoj Kozarskoj Dubici te
nema neke razlike u kvalitetu i proizvodnje od nekih drugih firmi. Mogu reći da ovo dvodnevno druženje bilo vrlo konkretno. Obišli smo 2 firme, fabriku mineralnih đubriva u Šapcu Eliksir i firmu Patent, fabriku stočne hrane. Osim te 2 firme posjetili smo Novosadski sajam, sve to u organizaciji preduzeća Jelena iz Kozarske Dubice. Poljoprivrednici različitih profila, ratari, stočari, voćari imali su priliku da na Novosadskom sajmu vide neke novitete i eksponate koji nemaju svakodnevnu priliku da vide. Nadam se da će neko moći i da kupi poneki stroj ili priključak u budućnosti, iako je vrijeme teško i proizvodnja naša je teška, ali vjerujem da će u budućnosti iskustva sa ovog sajma dobro doći svima. Konkretno što se vas tiče, da li ste vidjeli nešto zanimljivo? Pa ja sam vidio, ja sam se bazirao više na neke voćarske eksponate, sisteme za protivgradnu zaštitu, zatim neke linije za preradu voća sam gledao, tako da sam stupio u kontakt sa tim proizvođačima, pa ću vidjeti u budućnosti možda nešto od toga i pazari se. Iskustva sa ovogodišnjeg dvodnevnog putovanja dubički ratari i voćari pokušat će da primjene na svoju proizvodnju, te da imaju uspješnu godinu uprkos vremenskim uslovima koji im dosad nisu išli na ruku.